Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. 12 mladih visokoobrazovanih ljudi sa teritorije opštine Stara Pazova potpisalo je danas ugovor o pripravničkom stažu u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine, koji opština Stara Pazova sprovodi u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i Savetom za zapošljavanje opštine, kao jednu od mera osnaživanja privrede i pružanja podrške mladima u zapošljavanju. Konkursu se odazvalo 11 poslodavaca, koji će u narednih 12 meseci pružiti priliku za osposobljavanje za rad u struci i polaganje pripravničkog, odnosno stručnog ispita. Ovo je jedan od 4 programa lokalnog akcionog plana zapošljavanja. U ostvarivanju svih aktivnih mera zapošljavanja, opština Stara Pazova je u ovoj godini izdvojila iz budžeta oko 7 miliona dinara, a kroz lokalni akcioni plan zapošljavanja samo u ovoj godini angažovano je 45 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. U Staroj Pazovi sutra od 9 do 11 časova i 30 minuta bez struje će biti ulica Nikole Momčilovića od ulice Aleksandra Stojanovića do ulice 21. oktobra i ulica Koste Nađa. Također sutra, ali od 12 do 14 časova, bez struje će biti potrošači u ulici Nikole Momčilovića od ulice Jana Sikore do ulice Slovačkih brigada i ulica Slovačkih brigada. Građanin Sremske Mitrovice zadobio je telesne povrede prilikom eksplozije petarde ubačene u njegovo poštansko sanduče. Policija je identifikovala 3 maloletne osobe za koje se sumnja da su bacile petardu, o čemu je obavešten i viši javni tužilac za maloletnike u Sremskoj Mitrovici. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici upozorava da je zabranjena prodaja velikih petardi, rimskih sveća i ostalih pirotehničkih sredstava drugog razreda deci i maloletnim osobama. Ova sredstva deca ne smeju koristiti bez nadzora roditelja. Također, građani se upozoravaju na eventualne opasnosti i neželjene posljedice koje mogu nastati prilikom nestručnog i neopreznog rukovanja pirotehničkim sredstvima. Upotreba pirotehničkih sredstava je zabranjena u zatvorenim prostorijama, na prostorima gdje se okuplja veći broj ljudi, u blizini zapaljivih materija u prevoznim sredstvima. Građani se upozoravaju da nestručno rukovanje pirotehnikom može izazvati požar, teške opekotine, gluvoću, slepilo, invalidnost. Pirotehnička sredstva mogu prodavati isključivo firme ovlaštene za takvu vrstu delatnosti. Građani mogu sva eventualna saznanja o nedozvoljenoj prodaji pirotehničkih sredstava u objektima i na način koji nije za to predviđen prijaviti najbližoj policijskoj stanici na broj telefona 192 ili odeljenju za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici na broj telefona 022 614 641. Učenici tehničke škole koji su učestvovali na regionalnom takmičenju pod nazivom Poslovni izazov u Novom Sadu na različite načine su odgovorili na preduzetnički zadatak da ponude ideju koja će u 2021. godini učiniti Novi Sad centrom zbivanja. Morali su da imaju na umu specifičnost ovog grada, njegovo bogato multikulturalno nasljeđe kao i geografski položaj. Na regionalnom takmičenju Poslovni izazov predstavnici akademskog i biznis sektora postavljaju pred timove učenika zadatak koji predstavlja neki od njihovih realnih poslovnih problema. Timovi osmišljavaju rešenje ovog problema i prezentuju ga pred žirijem. Ovo takmičenje ima za cilj da učenicima pruži uvid u savremeni način poslovanja i motiviše ih da razmišljaju proaktivno i svoje ideje sprovedu u delo. Razvijanjem veština na inovativan način, učenici unapređuju svoj preduzetnički duh i povećavaju mogućnosti za zapošljavanje. Takmičenje realizuje organizacija Dostignuća mladih u Srbiji, koja već godinama sprovodi obrazovne programe iz oblasti preduzetništva u školama širom Srbije. Buduće majke sa teritorije opštine Stara Pazova 2 puta nedeljno u trajanju od po sat vremena pripremaju se za najlepši period svog i života svog deteta. Škola za trudnice u Pazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj sljedeće godine obeležit će deceniju postojanja. Stručnjaci ističu da je najbolje vreme za započinjanje obuke u školama za trudnice posle 7. mjeseca trudnoće, mada mogu i ranije, a najčešća pitanja koja se mogu čuti od budućih majki odnose se na sam porođaj i period dojenja. Pazovački dom zdravlja godinama unazad trudnicama pruža mogućnost besplatnog pohađanja škole za trudnice koja se odvija u prostorijama Centra za prevenciju u ulici Kralja Petra broj 3 svakog ponedeljka i petka u intervalu od 9 časova i 30 minuta do 10 časova i 30 minuta. Sve zainteresovane trudnice mogu se prijaviti lično dolaskom u Staropazovački preventivni centar ili pozivom na broj 310 671.
Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove prvi put ove sezone sutra izlaze na međunarodnu scenu, a prvi put će igrati u Kupu Cev. U nemačkom gradu Wilsbiburgu u prvom kolu ovog takmičenja igraće protiv ekipe Rote Raben. Jedinstvo je sa ovom ekipom pre dve godine igralo u Kupu izazivača i bilo eliminisano posle dve utakmice u zlatnom setu u Staroj Pazovi. Utakmica u Wilsbiburgu će se igrati sutra i počeće u 19 časova, a revanš je 21. decembra u Hali Parku Staroj Pazovi. Đorđe Tešanović, karatista fronta iz Stare Pazove, osvojio je zlatnu medalju na Balkanskom prvenstvu u Sarajevu kao član reprezentacije Srbije u ekipnoj konkurenciji. Tešanović je nastupio u borbama za juniore. Velibor Pucar je također nastupao u borbama i osvojio je u pojedinačnoj konkurenciji peto mesto, dok su se Daniel Vukašinović i Marko Mihajlović plasirali između sedmog i devetog mesta. Sutra će jutro biti veoma hladno sa umerenim mrazom, mestimično i sa maglom. Pre podne biće pretežno sunčano, dok se posle podne očekuje povećanje oblačnosti, a u toku večeri i noći biće uslova za slabu kišu, susnežicu i sneg. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar, u toku večeri i noći u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura -6, dok će maksimalna dnevna biti 3 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.